Fudbaleri Sarajeva ostvarili su i drugu zastupnu pobjedu u prvenstvu i ovaj put Bordo tim je triumfovao sa 1:0, ali sada su to ostvarili na svom terenu protiv Veleža. Ovo je četvrti duel ove dvije ekipe ove sezone i prvi put da jedan tim slavi. Jedini pogodak na utakmici dao je Bučanu nakon odličnog duplog pasa sa Kurtom. Igrala se 18. minuta. Sarajevo Velež 1:0. Nogometaši Čelika obilježili su drugu proljetnu pobjedu na svom terenu. Ovaj put pred oko 5000 ljubitelja nogometa na Bilenom polju savladali su ekipu Slavije rezultatom 2:0. Domaći su došli u vodstvo nakon 11 terca u 13. minuti. Hadžić bježi odbrani gostiju, a kapiten Regoje nepropisno ga zaustavlja u kaznenom prostoru. Siguran s bijele tačke bio je Lukačević. 2 minute prije kraja domaći su ovjerili pobjedu. Hadžić vraća za Mašića koji postavlja konačnih Čelik Slavija 2:0.